Pacijenti koji putuju iz inostranstva često nas pitaju kakva je situacija sa COVID-om u Češkoj. Pre svega želimo da naglasimo da je situacija u Pragu u vezi sa VTO tretmanima stabilna od aprila bez uticaja na lečenje naših pacijenata. U svakom slučaju sledimo sve vladine preporuke protiv širenja COVID-a, poput nošenja maski za lice, pojačane sanitacije i razmaka od termina kako bismo smanjili broj pacijenata u isto vrijeme na klinici. Ali također podržavamo svoje pacijente na mnogo drugih načina. Naprimjer, parovi mogu da odluče da svoju prvu konsultaciju obave putem interneta i video poziva kako bi izbjegli putovanje. Osim toga, naši pacijenti također mogu da urade PCR test u klinici. Pacijenti koji trenutno putuju u Prag mogu uživati u mirnom gradu, nikako bez uobičajenog broja turista, što rezultira divnim mirnim iskustvom, a to je ključno za uspjeh lečenja. Ako imate bilo kakvih pitanja u vezi sa trenutnom situacijom i sa putovanjima, slobodno kontaktirajte nas. Cilj Unike je uvek da vam pomogne i pruži podršku u tokom vašeg putovanja u ostvarenju vašeg sna o bebi u sigurnom i ugodnom okruženju.